Firma ATT d.o.o. Gornji Vakuf Uskoplje, koja posluje na tržištu već 10 godina, dio je projekta Razvoj radne snage u Srednjobosanskom kantonu. Projekat finansiraju Američka agencija za međunarodni razvoj USAID putem VEM projekta Razvoj radne snage i veći pristup tržištima i Ministarstvo privrede Srednjobosanskog kantona, a projektom upravlja REZ agencija. Ovoga puta posjetili smo firmu ATT d.o.o. Gornji Vakuf Uskoplje, gdje smo razgovarali sa Eminom Gudić, saradnicom za ljudske resurse u ovoj kompaniji. Kako nam je kazala, bave se mašinskom obradom metala i izvozno su orijentisani, te čak 90% proizvoda plasiraju u zemlje Evropske unije. Kako sam već ranije spomenula, izvoznog smo karaktera i samim tim radimo po principima IATF-a 16949, kao što možemo vidjeti na ovom gore certifikatu. U dosadašnjem radu ustupali smo naše prostorije kao i stručnjake raznim volontirskim radovima. Sarađujemo znači sa srednjom školom ovdje u Gornjem Vakufu, gdje ustupamo sve prostorije za odrađivanje praksi učenika završnih razreda. Također surađujemo sa službama, raznim federalnim, kantonalnim službama za zapošljavanje. Bili smo članovi raznih projekata s njihove strane i posljednji koji smo odradili bio je u sklopu predstavništva REZ agencije, gdje smo obučili 8 novih radnika, 3 od njih su na mjestima procesnih kontrolora, a 5 CNC operatera. I ovim putem se zahvaljujem REZ agenciji na njihovoj suradnji, gdje isti suradnje smo mi proizveli 8 novih radnika koji su ostali u okrilju firme ATT d.o.o. Gudić je kazala da je ovo drugi put da su sarađivali sa REZ agencijom i vjeruju da nije posljednji jer stalno imaju potreba za novim radnicima i kadrovima. Prvu saradnju smo imali prilikom certifikacije standarda po kojim sada radimo, već sam napomenula IATF 16949 i sada ovoj posljednjoj iz koje imamo 8 vrlo dobrih radnika. Trenutno u firmi ATT Gornji Vakuf Uskoplje imaju uposlenih oko 120 radnika, a obuka je donijela novu radnu snagu. Zadovoljan je realizovanim i instruktor obuke Selvedin Spahić, kao i polaznik iste Tarik Pilav. Veoma sam zadovoljan sa polaznicima ove godine, svi su uspješno odradili svoj dio posla, uspješno su položili ispite za CNC operatere. Ja sam Tarik Pilav, zadovoljan sam ovim poslom, prošao sam obuku i nadam se da ću u budućnosti raditi ovaj posao. REZ agencija upravlja projektom Razvoj radne snage u Srednjobosanskom kantonu, koordinirajući aktivnosti na razvoju radne snage u kompanijama korisnicama. Aktivnosti se finansiraju iz Fonda za prekvalifikaciju, koji je u nedostatku financijske podrške kompanijama tokom pandemije značajna podrška za dalji rast i razvoj. Fond za prekvalifikaciju omogućuje kompanijama organizaciju obuke postojeće i nove radne snage kako bi se kvalitetno i pravovremeno odgovorilo na zahtjeve tržišta. Obuke se organiziraju u skladu sa individualnim potrebama svake kompanije i uglavnom u radnim prostorima istih. Pored svojih kompanije koriste i spoljne kapacitete za obuku radne snage, angažujući provjerene i specijalizovane organizacije za pružanje usluga obuke radne snage. Ukupno će biti realizovano 15 obuka za 37 postojećih i 17 novih radnika prema programima i metodama koje su odabrale kompanije koje koriste sredstva u projektu.